Mi prelazimo sada na muziku. Sarajevski sastav Divan Hana, tako se zove, svoju evropsku turneju počinju 1. marta ovde kod nas u Beogradu koncertom na Kolarcu. Zovu ih i Sarajevska sevdah atrakcija, promovišu novi album. I sa nama ovoga jutra su Neven Tunić, on je pijanista i frontman tog sastava, i Naida Čatić, ona je pevačica. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Da li su to sad samo sevdalinke koje ste vi pripremili za našu publiku ovde, ili će biti onako od svega pomalu nekom novom aranžmanu, kako to vi kažete, muzičari? Da, pa mi to zovemo fuzija, dakle, fuzija balkanske muzike sa, dakle, drugim muzičkim stilovima, jazz, pop i klasična muzika 20. vijeka. Biće, dakle, isto tako i fuzija balkanske muzike, kao što rekao, jeli, pored sevdalinke, bosanske tradicionalne pjesme, biće i srbijanske muzike i makedonske i tako. Nekako ste našli dobar recept. Čini mi se da nešto što je ovde za nas tradicionalno, nešto na što smo mi navikli, je za Evropu i za svet čista egzotika. I to vi upravo želite da pokažete. Pa svaki od interpretatora se trudi biti svoj i drugačiji. Mi smo eto pronašli taj neki recept koji ljudi zaista prepoznaju. Bitna je povezanost sa publikom prije svega i onda... Ali ste mladi, nekako. Čini mi se, uvijek smo navikli da se sevdalinke prosto interpretiraju ljudi koji su stariji po stažu. A vi ste jedan mlad bend. Pa dobro, znate šta, kada smo se krenuli baviti sa Dahom, bili su onako, bila su pitanja otkud i mladi, znate što sa muzičke akademije dolazimo, pa otuda još veće čuđenje kao otkud klasičari u Sevdahu, ali nekako ja vjerujem da u Bosni i Hercegovini svi znaju Sevdah i nekako ljudi uz to rastu i Sevdah ne bira godine. I zaista nismo mi jedini interpretatori trenutno koji su mladi, dakle mnogo ljudi koji se zaista počinju baviti sa dahom. Šta je sevdalinka? Ajde nam objasnite, s obzirom da ste akademski obrazovani, kako se to... Da, to je urbana tradicionalna pjesma, dakle urbana znači, taj prefiks urbana je da je nastala na lokalitetima gradova. Dakle imate urbanu i ruralnu, ruralna je ganga, a urbana je sevdalinka. Dakle, pjesma koju su ljudi u nekadašnjim gradovima, gradovima koji su bili u... tek iz granju počeli da pišu, da prave, da o svakodnevnom životu sevdalinke pevaju ljubav. Da, ali također među njima postoje određene pesme ili nekoliko njih koje ljudi iz Bosne smatruju isključivo svojima. Ljudi iz Srbije kažu, pa to je klasičan primjer srpske pesme. Grci se zaklinju uz tu pesmu, a Turci nekako ne mogu jedan dan dok ne čuju tu melodiju. Pa kakvo je to naše područje kada je taj tip pesme? Mislim da je naše područje u prošlosti bilo nekako nezaobilazno putovanje sa istoka na zapad i zaista ljudi su tu prolazili generacijama i generacijama i ko zna gdje je ko koju pjesmu odnio. Tako da vi zaista imate pjesama, mi smo svirali sa muzičarima iz Grčke, sa Kipra koji, ne znam, Anadolku pjesmu znaju da je kiparska, neki kaže da je grčka, neki kaže da je odavde pjesma. Dakle, ko zna više gdje je narod putova, gdje je narod nosio pjesme, melodije, tekstove i ko je to. Dakle, narod je tada mahom bio nepismeni. Nije se ništa pisalo, dakle, prenosilo se s koljena na koljeno i zaista ne možete vi tačno reći koja pjesma, dakle, potiče. Ali za neke pjesme se sigurno zna, dakle, da su sevdalinke, kao što se za neke pjesme znaju da su srbijanske. Kako se peva sevdalinka? Pa, svaki od interpretatora će vam dati svoju neku definiciju sevdaha. Ako bi mene pitali, meni je sevdah nekako usko vezan za čežnju. Ja ga tako doživljavam i tako se trudim prenijeti na publiku. Svaka pjesma je posebna, svaka je posebna priča za sebe i kao takva treba da bude i otpjevana. Da li interpretator možda mora da bude tako nekakav, obavijen čežnjom, ili je moguće izvesti bilo koju pesmu na... Svako može da izvede. Sevdah je vrlo specifičan i kao takav zahtjeva i drugačiju interpretaciju i drugačiji osjećaj. Kažem, povezanost sa publikom je vrlo važna i kada vi posredstvom pjesme pokušate reći ono što osjećate, kada to publika osjeti, onda je definitivno to pravi svoj. I izabrali ste Kolarac za početak svoje koncertne tureneje, jedan od najlepših i najzahvalnijih prostora za muzičare, obično oni koji su akademski obrazovani kažu Kolarac je jedino pravo mesto ovde za muziku. Pa da, znate šta, mi smo Beograd izabrali prije svega što smo mi vrlo vezani za Beograd, dakle i protekli album smo tu snimali, neki najbliži saradnika su nam iz Beograda, dakle i generalno muzika
Bosne i Hercegovine i ovdje prihvaćena ovaj, vrlo, vrlo dobro i ljudi su upoznati sa njom. Tako da nekako nam je prirodno bilo krenuti taj evropski put iz Beograda. Nije vam prirodno bilo i Sarajeva da krene? Pa Sarajeva smo mi već krenuli, dakle, ovu balkansku turneju, nekako evropsku, tako van, tače bosansku, ovaj, ali van granica Bosne i Hercegovine, kako nam gde Beograd bilo. Gde ćete sve svirati? Od Beograda ćemo, preko? Da, pa preko Ciriha, Beča, Berlina, Minhena, zaista mnogo evropskih metropola. Moramo to da ilustrujemo sve sada muzikom. Sve to da nam opišete pesmom. Što ste govorili do sada. Vrlo rado. Vrlo rado. Da, hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam. Šta ćemo čuti, koju pesmu? Stade se cvijeće rosom kititi. A, dobro, dobro. Idemo mi do...